braćovi, sestre, sunnet, vjera, mora biti svjetlo, subhanovo. Jer najlakše je reći ljudima nešto što ti misliš da je ispravno. A najteže ljudima prići na onaj način koji će te ljude popraviti i promijeniti na bolje. To je najteže na svijetu. I zato, evo, u zadnje vrijeme imam, subhanovo, dosta i I prijatelja, i ljudi koji se onako generalno javljaju sa nekim problemima i insan u, u tom radu s ljudima ne može neke stvari, kontakte da izbjegni. Ljudi koji prolaze kroz teške psihološke krize, koji imaju depresije, koji imaju iskušenja, koji imaju izazove sa svojim mentalnim zdravljem. I onda sam se bavio i malo više i psihologijom, čitao izdraživo, onda vidim da je to sunnet poslanika, salallahu alaihi wasalam. Molim vas, braćovi i sestre, kad vidite da neko ima problema, kad vidite da neko ima tešku psihološku krizu, da je nekome mentalno zdravlje ugroženo, da neko nema kapacitet i snagu da se izbori, to je možda tebi smiješno. To je možda tebi nešto što je jednostavno. To je možda tebi teret koji prstom jedni možeš da ponesiš. Ali Allah ima ljudi kojima je to teže od brda i nebesa. Ima ljudi, to je možda da podnese. Jer ne znaš ti kakva je njegova historija, kakve je roditelj imao, kakve je učitelj imao, kakvo je djetinstvo imao, kakve je prijatelj imao. Zamisli nekoga su svi odbijali njegovi 20-30 godina života. I najmanja ga sitnica povredi. I ti dođeš i kažeš, ma nije to ništa, mala, pusti to, hajde budi jak. Nauka kaže da su ovo najgorije riječi koje možeš da kažeš čovjeku u trenutku mentalnog i teškog psihičkog oboljenja, od na kraju kreva depresiji. I gledajte kako nas poslanika L.S.L. muči da biramo riječi. Da svjetlo budemo ljudima ljudima u iskušenju, u tegobi, nemojte im ništa davati od nekih savjeta kao što su, ma nije to ništa, ma lako ćeš ti to, ma hajde pusti ti to, nemaš ti problema, ja znam ljude, prolaze, bore se životom sa svojim iskušenjima. Sa so strani gledaš to je nešto trivialno, lako iskušenje, nekome koje je mentalno jak. Ali ne može on to da podnese, subhanala. Sad sam kazao zašto. I dođu mu ljudi i kažu, ma nije to ništa, id vrace kući svojoj. I čovjek se kući vrati i stavlja laham i pištoljom svoju glavu. Jer ne može više da ponese. Znam ste sad da mi sunnet razumijemo na taj način i da pokušamo da one ljude koji, koji nemaju to iskustvo života, koji nemaju tu snagu, duhovnosti, vjeri, odgoja, stabilne, sigurne porodice, sretnog braka, da mi možemo njima prići na pravi način. Zato, Karin, sunnet je svjetlo. Znate šta ti ljudima samo treba u životu? Samo im kažete da ih razumijete puste i nek se izjedaju, nek se isplaču, bute im vrame za plakanje i za podršku i kažete da ste sa njima u njihovom problemu, da mogu računati na vašu pomoć. Allaha mi dovoljno će im biti. Ali vam govorim, pazite, ovo su neke tako svakodnevne stvari. Ljudi imaju stalo probleme. Pa stalo, ja sam ovdje govorio, kad razgovaraju ljudi, jedan s drugim, ti kreneš da se žališ na svoj problem, šta 99% ljudi uradi? Jeste i kod mene, Bogam, kod kuće ovako, onako. Jeste i kod mene, Bogam, dijete bolesno. I kod mene, majka ovako, babo, onako, komšija ovako. Pa stani insanu, subhanallah. Pa samo ga saslušaj. Allahom bit će mu lakši. Pa bit će teb lakši, Allah će ti otvoriti bereket. Zato što si bio podrška svome bratu muslimanu. I gledajte, samo da mi razmišljamo o ovome. Milosti svjetovima. Svjetiljka koja puto basjava... Allah bi nam dao da mi sunnet razumijevamo kao najljepši način ponašanja prema ljudima s kojima živimo. I zato nam je bitno, braće i sestre, da čitamo hadise poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. Bitno nam je da njegovo svjetlo oživljavamo. Bitno je da stalno mi sebi govorimo da možemo i da moramo biti, bivati bolji. Zato što nas Allah neće pitati da li smo promijenili svijet oko sebe. Nego će nas pitati da li smo promijenili neku lošu naviku, da li smo ispravili neko loše ponašanje za koje ćemo biti odgovorni pred Allahom, Želešan.